Majko, neguj dušu svoga deteta. Ovih nekoliko reči upućujem tebi, majko srpska, s porukom. Neguj dušu svoga deteta. Od prvih dana tvoje roditeljske radosti znaš iz iskustva kako tvoje milovanje, tvoje tepanje i tvoja pesma uspavanka milo deluje na dušu deteta. Daleko pre nego što je izgovorilo prvu reč, pre nego li si sa njegovih nežnih usana prvi put čula tvoje roditeljsko ime, dete te osjeća i poznaje. Neguj dušu deteta svoga, majko, jer ni sama ne znaš koliko je sudbonosni tvoj udeo u njegovom životu. Unosi u detinju dušu onaj večni i božanski red i sklad kojim diše cela priroda koja te okružava. Još od kolevke unosi ljubav, mir i radost u dušu deteta. Unosi što više dobrote u detinju dušu i primetit ćeš da će oči deteta biti čiste kao večernje nebo, a njegov izraz vedar i blistav kao jutarnje rumenilo. Primetit ćeš kako se ispod telesnog pokrivača u tvome detetu krije lepa duša budućeg čoveka. Ne dozvoli da mako sruči otrovu dušu detinju. Čuvaj ga od zlih i rđavih ljudi. Ne dozvoli im ni da senku svoju nadnesu nad lik tvog deteta. Zapamti, duša deteta nije ravnodušna prema dobru i prema zlu. Ono se raduje dobru, a zlo ga čini zlovoljnim i neraspoloženim. Prijatne reči i lepa pesma stvaraju radost na njegovom licu. Grubost i rđavo raspoloženje čine ga utučenim i nemirnim. Kad poodraste dete tvoje, majko, kad otpočne da te zapitkuje, kada sa raširenim zenicama počne da te pita o pitanjima sudbonosnim i važnim, ne propusti da mu sa svetom zbiljom ne govoriš o njima. Neka tvoje dete još od prvih dana svesti stekne utisak da je život jedna velika i sveta stvarnost, duboka i tajanstvena, i da mu sa svetom zbiljom treba prilaziti. Ti ćeš mu govoriti o Bogu koji sve vidi i sve zna, koji je ovde i svuda, iza zlatnih zvezda i u nama koji svemoćnim duhom svojim sve stvara i sve održava. Reći ćeš mu još da je Bog ljubav, kada ovo budeš govorila detetu, da bi mu bilo jasnije, dodaj, Bog je, dete moje, stvorio čoveka da bi sa njime podelio život. Svako ko voli, deli život sa onim koga voli. Deljenje života i jeste najdublja tajna ljubavi. Od tvog rođenja ja život svoj delim sa tobom. Žrtvujem se za tebe i svaku žrtvu za tebe doživljavam kao dobivanje, a ne kao davanje. Roditeljska ljubav upućuje me na tebe, kao što je božanska ljubav skrenula nebo prema zemlji, Boga prema čoveku. Kad stasa dete tvoje, majko, setit će se tvojih reči iz ranijeg detinjstva, pa će te žedno znanja i istine opet zapitati. Je li, majko, kako to da je Bog nevidljiv i u isto vreme prisutan svuda, i zašto se Bog ne može videti? Neka te ne zbuni ovo mudro pitanje deteta tvog. Odgovori mu. Kada me ugledaš u dvorištu, dolazeći iz škole kući, ja i ti se radujemo. Ja tvom dolasku i tebi, a ti svome domu i meni. Od prvog susreta naših očiju, pre pozdrava i prve reči, i ti i ja smo nešto mislili. Popet niti ti vide moju misao, ni ja tvoju, mada smo i ja
i ti za to vreme živeli svojim mislima. Misao je, dete moje, nešto najstvarnije u našem životu, mada je niko i nikada nije video. Učili su te u školi kako sunce privlači zemlju, zemlja mesec, i kako iz zemlje deluje zemljina teža, koja privlači zemlji svako telo i svaku stvar. Mi stalno živimo u mreži sila prirodnih i ni jedno od njih ne vidimo. Ne vidimo silu koja kamen bačen u vis ponovo vuče zemlju. Ne vidimo silu koja pero obešeno o konac vuče magnetu. Ne vidimo, dete moje, ni jedno od tih sila, pa ipak verujemo da one postoje. Ne vidimo također ni bezbrojna živa bića koja nas u rojevima okružavaju i koja kroz nas i u nama deluju. Kao što ne možemo videti svoju dušu i svoju misao, taj najtajanstveniji porod naše duše, isto tako, dete moje, ne možemo videti ni Boga, koji je beskrajni duh, koji nema ni početka ni kraja, koji je svuda i na svakom mestu. Bog je beskrajan i zato se ne da videti, jer sve ono što se da videti, da se i meriti, a što je beskrajno, ne da se ni videti, ni meriti. Pitaćete još mnogo što šta, dete tvoje, majko. Na svako pitanje odgovarajmo mudro i dostojanstveno, sa puno ljubavi i svete zbilje, da istina kojoj dete teži oplemeni njegov duh. Neka istina nad istinama, istina o Bogu, bude najsvećanija tema kojom ćeš razonođavati i negovati dušu svoga deteta. Sve druge, niže istine, koje će dete naučiti u školi i od tebe, daće mu znanje, a istina o Bogu osvetit će njegovu dušu i zarodit će u njoj mudrost. Ova istina delovaće na njegovo biće, kao jutarnja rosa na spareno cveće, kao topli sunčev zrak na promrzle ruke. Pričaj mu još o onom najsvetijem detetu, koje je prerušeno u siromaha, rođeno u Vitlejemskoj pećini, poslato do Oca Nebeskog, da saopšti ljudima nebesku poruku mira, ljubavi i dobre volje. Objasni detetu svome da sin Boži svojom božanskom naukom osvećuje duše ljudske i da je njegova nauka našim dušama isto ono što su sunce i vazduh našim telima. I tako će večna istina oplemeniti i osvetiti dušu tvoga deteta. I u njegovoj duši zavladaće svet i mir zvezdanog neba i nežna čistoća prolećnog cveće. U duši deteta tvoga ogledaće se savršenstvo nebeskog sveta, kao što se u bistroj kapljici prolećne rose ogleda blešteći sjaj jutarnjeg sunca. Samo još jednu poruku hoću da ti uputim, majko. Uči svoje dete molitvi i strahu Božije. Molitveno raspoloženje i osjećanje velike tajne, koja nad nama bdi, osvjetit će dušu tvoga deteta. Molitva je, majko, ono najsvetije raspoloženje duše, u kojem se duša oslobođena svakodnevnih briga i muka, u najviše mogućoj meri još na zemlji, sjedinjuje sa Ocem Nebeskim. U čistoj i iskrenoj molitvi Bog silazi u dubinu duše, kao podnevno sunce u dubinu bistrog jezera. Molitva će osvetiti njegovu dušu i sila Božja, koja kroz molitvu deluje, osvetit će sve sposobnosti njegovog duha i izvajaće skladan i dostojanstveni mir i izraz u njegovim očima. Negoj dušu deteta svoga, majko. Bog ti je poverio najsvetiju dužnost pod nebom, i bez mene i bez tebe sve će ostati na svome mestu, ali bez dobre majke nema dobrog čoveka, nema dobrog hrišćanina.
ti si ta, od koje najviše u ovom svetu zavisi dobro i zlo, radost i bol. Ti si ta, od koje najviše zavisi sudbina sveta. Ukoliko je ona u rukama čoveka, zato vajaj istinskog Božjeg čoveka u svome detetu.